Ove sedmice nas čeka veoma teška utakmica sa srpskom ekipom Partizanom. Partizan je apsolutni favorit u ovoj utakmici. Međutim, prošlu nedelju oni su izgubili od ekipe Radivoje Korać i mi ćemo pokušati da iskoristimo tu njihovu slabost. I naravno, veoma vrijedno treniramo ove sedmice i to će biti pokušaj naš da ih iznenadimo na njihovom terenu.